U subotu 31. jula otvoren je teren za bič volej u naselju u Novoj Varoši. Ovaj teren otvoren je zahvaljujući projektu Odbojka na pjesku, mladi na terenu. Pre svega velika mi je čast što kao predsjednik ženskog odbojkaškog kluba Nove Varoši mogu da budem danas ovdje ispred vas i da vam se zahvalim svima vama što ste uzeli učešće na turniru povodom Zlatar Fest. Ja moram da se zahvalim Kancelariji za mladi gospodine Veliši koji je zajedno sa Jojom i našim igračicama su uzeli i sve ovo organizovali. To je sportski teren koji smo izgradili zahvaljujući prvenstveno našoj opštini, zahvaljujući našoj kancelariji za lokalni ekonomski razvoj, zahvaljujući našoj kancelariji za mlade. Taj projekat smo uradili 2019. godine, koji je finansiralo Ministarstvo omladine i sporta, koji je koštao 1.600.000 dinara, koji je podrazumevao iskop ovog zemljišta, izgradnju ovih ivičnjaka, polaganje peska, izgradnju ograde, nabavku opreme za vas i sve drugo što vi vidite i što znate. Koristimo priliku da se zahvalimo ministru Udovičiću za ovaj lepi projekt. Odmah nakon otvaranja terena održan je turnir u odbojci na pjesku, na kome je učestvovalo 9 ekipa iz Nove Varoši, Priboja i Prijepolja. Ovaj turnir održan je prvi put ove godine u okviru sportskih dana na Zlatarfestu. Turnir odbojke na pjesku je produkt saradnje odbojkaškog, ženskog odbojkaškog kluba Zlatar i Kancelarije za mlade. Kancelarija za mlade bila zadužena za tehnički deo organizacije turnira, odbojkaški klub za sportski. Imamo gošće iz jednu ekipu iz Priboja. Ostalo su sve naše devojčice koje treniraju u ženskom odbojkaškom klubu Zlatar. Onaj deo koji se tiče Kancelarije za mlade, nabavili smo majice za sve pobednike turnira, za sve učesnike turnira, pehare za tri najbolje ekipe i medalje za pobednike. Devojke se raduju otvaranjem odbojke na pjesku zato što do sada nisu imali gde da igraju i daje im motivaciju da dalje nastave. Svakako nam odgovara i jedva smo čekali da ovaj teren bude otvoren. Nažalost, malo duži vremenski period zbog cele ove situacije trajalo to otvaranje, ali evo danas konačno možemo da kažemo da je ovaj teren pušten u upotrebu. Znači će naravno mnogo odbojkaškom klubu, mi planiramo da jedan deo priprema sad za novu sezonu koja kreće u oktobru mesecu, odradimo baš na ovom terenu ovdje. Kako će značiti nama, tako će značiti i rekreativcima koji će se ovdje također zabavljati, igrati i takmičiti. U planu su naravno i turniri za starije uzraste, odnosno za seniore i za seniorke i nadamo se da će se nastaviti tradicija turnira na ovom terenu, ovdje na odbojci na pesku i da ćemo imati dobru zabavu, dobro takmičenje i na ovom turniru ovdje neka najbolji pobedi, a sve ove devojke su danas pobednici jer su na ovoj temperaturi izašle na teren i izrazile veliku želju i veliko nestrpljenje da se krene s ovim turnirom i ovim takmičenjem naravno na ovom novootvorenom terenu. Pobednik prvog beach volley turnira je ekipa Zlatar 1, koji su činile Andrijana Nedović i Žana Pušičić. Za najboljeg igrača turnira proglašena je Žana Pušičić. Drugoplasirana ekipa je Zlatar 2, koji su činile Marija Živković i Nataša Vasiljević. A treće mesto pripalo je ekipi Nova Varoš u sastavu Kristina Kovačević i Lena Drčelić, koje su u meču za bronzu savladale ekipu iz Priboja.